Šabac je grad znanja i mogućnosti koji se u posljednjih nekoliko godina intenzivno razvija. Iako je privreda u Šapcu u ekspanziji, tek se očekuje pravi bum. Tome doprinosi izuzetna atraktivna lokacija grada koja je pogodna za ulaganje. Očekuje se da Šabac postane razvojni centar regiona. Udruženje menadžera Šapca je osnovano u namjeri da doprinese ovom razvoju. Sinoć je održano prvo od 3 predavanja pod pokroviteljstvom Republičke agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća i preduzetništva. Da, ovo je prvo predavanje u nizu, predavanje na temu menadžment i financije. Sljedeće 2 su internetizacija poslovanja i upravljanje ljudskim resursima. Predavanje na temu menadžment i financije održali su eminentni stručnjaci sa Instituta ekonomskih nauka, istraživač saradnik magistar Saša Stefanović i direktor instituta profesor dr. Dejan Erić. Zato što je Šabac vrlo dinamičan grad u kome se puno radi i ono što je vidljivo jesu rezultati tog rada. Cilj ovoga predavanja jeste da vidimo koje su to vrste promjena i kako jednostavno se truditi da se poprave performanse putem savremenih metoda menadžmenta. Gosti predavači su između ostalog govorili o više oblasti naučno-istraživačkog rada, kao što su strategijski menadžment, korporativno restrukturiranje, finansijska tržišta i investicije u hartije od vrednosti. Najveće interesovanje prisutnih izazvao je osvrt na trenutnu finansijsku krizu u svetu i posljedice po bankarski sistem u našoj zemlji. Sljedeće predavanje održat će se u četvrtak 16. oktobra u velikoj sali Kulturnog centra sa novom temom internetizacija poslovanja.